Želim da pozdravim Budvansku gospodu na čelu sa Markom Batom Carevićem, koji ovih dana brani vladavinu prava i dostojanstvo svih građana Crne Gore od protivzakonitog upada policijske hunte, koja želi da pendrekom prekraja izbornu volju građana. Narod je prepoznao da je ujedinjavanje svih antirežimskih potencijala najbolji model za pobjedu nad odnarođenim režimom Demokratske partije socijalista. Zato Demokratski front izražava spremnost da sa svim relevantnim opozicionim strankama napravi jedinstvenu izbornu listu i da na sledećim izborima pobjedi diktatorski režim. Od nas, kao narodnih poslanika, narod očekuje da je najmanje da učinimo ono što je već narod učinio, a narod se ujedinio i poštovana Crna Goro, napokon se Crnoj Gori događa narod. Jučerašnja dešavanja u Budvi najbolja su slika zarobljene države. Poštovani građani, na ovoj fotografiji imamo Afroamerikanca koga guši američki policajac Georgea Floyda i ovo je dešavanje koje se desilo u Americi i koje je probudilo Ameriku. A na ovoj fotografiji, poštovani građani, imamo identičan primer iz Budve gdje policijska hunta stavlja koljeno na vrat Mladenu Mikijelju i ovo koljeno na vrat gospodina Mladena Mikijelja je noga za vrat čitavoj Crnoj Gori, demokratiji i vladavini prava. Čak je i Savjet za građansku kontrolu rada policije konstatovao da nije realizovana preporuka identifikacije pripadnika policije, a da su službenici policije prekoračili policijska ovlašćenja. Reagovale su i ambasade Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, a izvještaj Freedom House-a ocenjuje da je Crna Gora jedino slobodnija od kvazi države Kosovo, koja funkcioniše na nivou rodovsko-plemenskog društva, a ne na nivou državnog uređenja. Nivo diktature i nedostatka vladavine prava i demokratije više se, gospodo iz vladajuće većine, ne može od nikoga sakriti. Da ne govorimo o akcentiranju velikog stepena korupcije među vladinim funkcionerima. Ovakvom ambijentu posebno je doprinijelo, gospodine predstavniče tužilačkog savjeta, zarobljeno odnarođeno tužilaštvo koje se jedino i isključivo bavi vjerskim i političkim progonom u Crnoj Gori. Ali kada ste danas već tu da branite izveštaj koji je trebao da brani vršilac dužnosti Vrhovnog državnog tužilaštva, dobro bi bilo da nam odgovorite zbog čega 4 godine Vrhovno državno tužilaštvo ćuti, gdje je oružje, gospodo iz tužilaštva, u aferi lažnog državnog udara kao krunski dokaz da je neko htio da nasilno mijenja vlast u Crnoj Gori, ili i vi vjerujete u teatralnu šizofreniju o čamcima, jezerima i uništavanju oružja na teritoriji druge države? Ne, gospodo iz tužilaštva, vi držite Crnu Goru zarobljenom, stvarate ambijent sigurne luke za kriminal i korupciju u Crnoj Gori i isključivo i jedino se bavite progonom vjerskih i političkih sveštenstva Mitropolije Crnogorsko-Primorske, Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori i funkcionerima opozicionim, a posebno liderima i funkcionerima Demokratskog fronta, koji su jedina vaša meta. Ali kada smo već kod vašeg kandidata kojeg danas želite da predstavite Crnoj Gori kao neko ko je dostojan da bude vrhovni državni tužilac, kažite nam zbog čega je ta gospođa učestvovala u kreiranju lažne afere protiv Demokratskog fronta po nalogu Milivoja Katnića, koji je kreirao tu aferu isključivo da se politički obračunava sa protivnicima ovog režima. A kada smo već kod gospodina Katnića, recite mi, predstavniče tužilaštva, da li je normalno i da li ne postoji sukob interesa da gospodin Katnić u određenoj aferi
odnosno postupku pred crnogorskim sudovima, otklanja na nivou nepostojećih sumnji, gdje se pominje direktna umiješanost VDT-a, a da taj isti VDT u svojstvu vršioca... Vrijeme, kolega. Samo da završim rečenicu. U svojstvu vršioca dužnosti vrhovnog državnog tužioca, sada sa tužilačkim savjetom tog istog Milivoja Katnića ponovo bira za specijalnog tužioca u Crnoj Gori.